Kad sam dolazio na Rječinu, nisam očekivao ništa posebno. Planirao sam provesti neka 3 dana, poslikati te vaše rakove i možda još nešto usput. I to je to. Međutim, ta 3 dana su se pretvorila u 3 godine i to još uvijek nije završilo. Dakle, ako hoćeš prokleti neku rijeku, kažeš da Bog da ti napravili vodocrpilište na izvoru, da Bog da ti napravili akumulaciju na sredini toka, da Bog da te izbetonirali od izvora do uša, da Bog da na tebe spojili septičke jame i kanalizaciju, ubacili u tebe sve žive alohtone vrste i tako dalje i tako dalje.